Dosta je bilo više i učenja. Idem malo i na Facebook da vidim i na Instagram ko je šta objavio, ko šta piše i komentare, to mi nema ništa draže da vidim šta ko radi. Ajde, loguj se, dobro, ušao je. Emin Bosna je objavio novi video. Novi tekst, analiza i obnova gradiva prva svaka 3. Kakav Facebook, kako sve idem ja ovo gledati. Selam i lijep pozdrav, dobrodošli u novi video, tačnije dobrodošli u drugi video 4. poglavlja. U današnjem videu ćemo da čitamo jedan tekst, da naravno obnovimo gradivo 1., 2., 3. poglavlja i prvu lekciju, tačnije najviše prvu lekciju 4. poglavlja. Na početku prvo ću pročitati tekst, pa ćemo onda ići rečenicu po rečenicu sa prevodom i analizom teksta. Benim sınıfım. Benim adım Anar. Ben Kazakistanlıyım. Benim babam iş adamı. Onun bir şirketi var. Annem ev hanımı. O çalışmıyor. Benim 2 kız kardeşim var. Kardeşlerim de üniversiteye gidiyorlar. İkisi de hukuk fakültesinde okuyorlar. Ben İstanbul Üniversitesi Dil Merkezi'nde Türkçe öğreniyorum. Ben Kazakça, Rusça ve İngilizce biliyorum. Sınıfımda çeşitli ülkelerden arkadaşlarım var. Benim en iyi arkadaşlarım Milena, Olga ve Hasan. Milena 18 yaşında. O Arnavut. Milena Arnavutça ve İngilizce biliyor. Onun babası ve annesi öğretmen. Onun kardeşi yok. Olga 19 yaşında ve Rusyalı. Olga İngilizce bilmiyor. Biz Olga ile bazen Türkçe, bazen de Rusça konuşuyoruz. Onun babası polis, annesi hemşire. Olga'nın bir kız kardeşi var. O da İstanbul'da. O Marmara Üniversitesi'nde öğrenci. Hasan 21 yaşında ve Mısırlı. Hasan Arapça ve İngilizce biliyor. Onun babası mühendis. Annesi Arapça öğretmeni. Onun 2 ağabeyi var. Biz beraber çok eğleniyoruz. Dersten sonra İstanbul'u geziyoruz. İstanbul kalabalık ama çok güzel bir şehir. Idemo od prve rečenice. Benim sınıfım, prisvojna zamjenica, moja učionica, moj razred. Benim adım Anar. Moje ime je Anar. Ben Kazakistanlıyım. Ja sam porijeklom iz Kazakistana. Benim babam iş adamı. Moj otac, benim babam, moj otac, iş adamı je biznismen. Onun bir şirketi var. Onun bir şirketi var. On ima svoju firmu. Svoju jednu firmu. Annem ev hanımı. Majka mi je kućna pomoćnica. O çalışmıyor. Ona ne radi? O çalışmıyor. Benim 2 kız kardeşim var. Ja imam 2 sestre, mlađe sestre. Da je bilo abla ovdje, benim 2 ablam var. Bilo bi, ja imam 2 sestre, mislilo bi se na starije. Pošto ovdje kız kardeşim, znači mlađe sestre. Kardeşlerim de üniversiteye gidiyorlar. I moje sestre idu također na univerzitet. İkisi de hukuk fakültesinde okuyorlar. Obje studiraju na pravnom fakultetu. Hukuk fakültesi. Hukuk fakültesinde. Ono zamir ne, što bi se rekli, pronominalno ne se tu stavlja radi lakšeg izgovora u lokativu za treće lice jedine i treće lice množine. Onun. Ben İstanbul Üniversitesi Dil Merkezi'nde Türkçe öğreniyorum. Ben İstanbul Üniversitesi'nde Dil merkezinde, nema potrebe da 2 puta stavljamo ovdje lokativ zato što je sve vezano jedno za drugo. Znači na Istanbul Univerzitetu
Znači što kaže? Ben İstanbul Üniversitesi Dil Merkezi'nde Türkçe öğreniyorum. Ja učim turski jezik na, hajmo reći, u centru ili sveučilištu za jezike na Istanbul Univerzitetu. Znači to je sve na Istanbul Univerzitetu, tako da nema potrebe da se stavlja 2 puta lokativ. Samo se stavlja na zadnju riječ. Ben Kazakça, Rusça ve İngilizce biliyorum. Kazak, zadnji je fıstık çışap, stavljamo ča. Ben Kazakça, kazakistanski, ja kazakistanski, Rusça, ruski ve İngilizce biliyorum. İngilizce. Znači nije fıstık čışap, zadnji je vokal i İngilizce. Ja znam kazakistanski, ruski i engleski jezik. Sınıfımda çeşitli ülkelerden arkadaşlarım var. U mom razredu, u mojoj učionci češitli ülkelerden iz raznih zemalja. Ja imam u svom razredu iz raznih zemalja prijatelje. Hoćete to da kaže? Arkadaşlarım var. Benim en iyi arkadaşlarım Milena, Olga ve Hasan. Moji najbolji prijatelji su Milena, Olga i Hasan. Pa sad opisuje svoje prijatelje. Milena 18 yaşında. O Arnavut. Milena ima 18 godina. O Arnavut. Ona je Albanka. Milena Arnavutça ve İngilizce biliyor. Milena pošto je Albanka zna albanski, Arnavutça. Ve İngilizce biliyor. I engleski jezik zna. Milena zna albanski i engleski jezik. Onun babası ve annesi öğretmen. Onun babası ve annesi. Onun babası ve onun annesi hoće da kaže. Njen otac i njena majka su učitelji, profesori. Onun kardeši yok. Ona nema ni brata ni sestru. Kardeši ovdje se podrazumije. Nema znači nikoga. Sama je. Olga 19 yaşında ve Rusyalı. Olga ima 19 godina i iz Rusije, porijeklom iz Rusije. Olga İngilizce bilmiyor. Olga ne zna engleski jezik. Biz Olga ile bazen Türkçe, bazen de Rusça konuşuyoruz. Mi sa Olgom bazen Türkçe, ponekad turski, bazen Rusça konuşuyoruz. Ponekad ruski pričamo ko mi konuşuyoruz. Onun babası polis. Njen otac je policajac. Annesi hemşire. Misli se na onun annesi. Onun annesi hemşire. Njena majka je medicinska sestra. Olga'nın bir kız kardeşi var. Olga ima jednu mlađu sestru. O da İstanbul'da i ona je u İstanbul'u. O Marmara Üniversitesi'nde öğrenci. Ona je student na Marmara Univerzitetu. Hasan, sad opisuje svog trećeg prijatelja, Hasan. Hasan 21 yaşında ve Mısırlı. Hasan ima 21 godinu i iz Egipta je. Hasan Arapça ve İngilizce biliyor. Hasan zna arapski i engleski jezik. Pošto je iz Egipta, tamo se priča arapski, Arapça ve İngilizce biliyor. Zna arapski jezik i engleski jezik. Onun babası mühendis. Njegov otac je inženjer. Annesi Arapça öğretmeni. Onun annesi. Pitali ste me kod prisvojnih zamjenica da li moramo stavljati stalno onun annesi, onun babası, onun kız kardeši i tako dalje. Ne morate stavljati, ali pošto je takva lekcija, pošto se radi prisvojne zamjenice, kad se radi prisvojne zamjenice, to se forsira da djeca zapamte, da učenici zapamte i poslije ti samo kad znaš one nastavke. Bez nastavke ne možeš, a bez ovo benim senin onun možeš. Tako da, oni nastavci su vam jako bitni. Onun babası mühendis, onun annesi Arapça öğretmeni. Annesi Arapça öğretmeni. Majka mu je profesorca arapskog jezika. Arapça öğretmeni. Emin Türkçe öğretmeni. Emin je profesor turskog jezika. Annesi Arapça öğretmeni. Majka je profesorca arapskog jezika. Onun 2 ağabeyi var. Ovdje se mogu staviti onun 2 abisi var. Ağabey ili abi, stariji brat. On ima 2 brata, starija brata misli se. I na kraju zadnja rečenica, biz beraber çok eğleniyoruz. Mi se skupa zabavljamo, provodimo. Mi se skupa zabavljamo, provodimo. Dersten sonra İstanbul'u geziyoruz i nakon predavanja obilazimo Istanbul.
İstanbul kalabalık ama çok güzel bir šehir. Istanbul je kalabalık, ovo je za ljude inače, gužva, što se tiče ljudi, prepun, hoće da kaže pun gužve, Istanbul je pun gužve, ama çok güzel bir šehir, ali je jedan prelijep grad. Znači za auta i za prevozna sredstva je trafik, znači gužva u saobraćaju, a za osobe kalabalık. Istanbul kalabalık ama çok güzel bir šehir. Moj vam je savjet da slične rečenice kao u ovom današnjem tekstu što smo radili, da sebi napišete i izdvojite, da opišete svoju porodicu, svoje prijatelje, jer u 4. poglavlju, negdje u 2., 3. lekciji, mi smo znači prešli više od pola 6 poglavlja u A1, prešli smo više od pola, tako da se od studenta ili učenika očekuje minimalno znanje, to jest znanje kao što smo sad radili u ovom tekstu. Ovdje su vam i prisvojne zamjenice, ovdje su vam imena jezika, ovdje vam je i sadašnje vrijeme, pozitivne i negativne rečenice, imenske rečenice i tako dalje, to što sam mogao primijetiti trenutno. Znači, brojevi isto tako. Ovaj današnji tekst savladajte, naučite i napišite sebi i naučite te rečenice i ispraktikujte to. Toliko u današnjem videu. U današnjem videu smo radili jedan mali tekst, tačnije sve što smo do sad radili od ova 3 poglavlja. Obnovili smo to. Ko je novi neka se pretplati, lajkajte video, komentarišite, pišite mi neke rečenice, pitajte me nešto, probajte me pitati nešto na turskom jeziku, probajte mi odgovoriti, probajte mi komentarisati na turskom jeziku u opisu ovog videa, a ja ću ispraviti normalno i komentar i odgovoriti i na turskom i na našem jeziku. Tako da hvala na gledanju, želim vam svako dobro i sretno sa turski.